Sa gospodinom Li Keqianom, premijerom Narodne republike Kine, smo konstatovali da je saradnja između Crne Gore i Narodne republike Kine uznapredovala naročito u ekonomskom dijelu, da smo itekako zadovoljni što u okviru mehanizma 16+1 Crna Gora ima posebnu i značajnu poziciju i razgovarali kratko o predstojećim projektima zainteresovanosti kineskih kompanija za drugu dionicu autoputa od Mataševa do Andrijevice kroz model privatno-javnog partnerstva ili neki drugi oblik finansiranja za rekonstrukciju željeznice na potezu Budimpešta-Bar, naročito dionica Beograd-Bar u dijelu kroz Crnu Goru i svakako s obzirom na činjenicu da Luka Bar predstavlja odavno punkt interesovanja kineskih kompanija i kineske privrede, omogućuje valorizacije Luke Bar u skladu sa spoljnopolitičkim i trgovinskim i ekonomskim prioritetima Kine, koja prepoznaje Jadransko more kao jedan od značajnih, rekao bih, punktova za distribuciju svoje robe na tržište Evropske unije. Izuzetno zadovoljni tim susretom i nadam se u toku dana da ćemo biti u prilici da na zvaničnom sastanku svih premijera regiona saopštimo šta su prioriteti Crne Gore i kako se mi u pogledu i regionalne saradnje, a naročito saradnje sa Narodnom Republikom Kinom u ovom razvojnom momentu i ovom razvojnom trenutku odnosimo. Mislim da je to dobra prilika i da su skupovi ove prirode itekako značajni za unapređenje ne samo ekonomskih odnosa i ukupne bilaterale, nego i za konkretan dogovor o značajnim regionalnim projektima.